Dobroveče. Ohrabren Putinovom brutalnom agresijom, ovogodišnji laureat državne nagrade Miroslavljevo jevanđelje, Milutin Mićović, jednako opijen šovinističkim idejama prema Crnogorcima i Crnoj Gori, kao i kremaljski diktator prema Ukrajincima i Ukrajini, prizivao je ovih dana zlokobni ukrajinski scenario i na naše prostore. Slijedeći kleronacionalističku retoriku svog brata Joanikija, koji je također Crnu Goru projektovao kao malu Ukrajinu, Milutin predviđa nove konflikte zbog odlaska Krivokapićeve vlade i formiranja nove, manjinske, jer, kako kaže, to će ubrzati apsurd koji je planuo i pred našim očima tamo nedaleko u Ukrajini. Iako je ova njegova izjava izazvala osudu u dijelu domaće javnosti, Mićovićev morbidni narativ ne iznenađuje. Naprotiv, logičan je nastavak njegovog permanentnog šovinističkog stvaralaštva sadržanog i u nagrađenom skarednom štivu pod nazivom Luče u tami Crne Gore. U toj spisateljskoj septičkoj jami, podsjetimo, Mićović kaže: od Srba su nastajali srpski muslimani, srpski Hrvati, pa i srpski Albanci. To je tema Gorskog vijenca i Luče, otpadništvo od svog porijekla, otpadništvo od istine, otpadništvo od svjetlosti i pad u bezobrazje, smrtni zaborav i izdajstvo. A kad Crnogorci isprazne iz sebe svoj duhovni sadržaj, koji drži nacionalno-kulturna matrica srpstvo, postaju niko ili nula ljudi. Nula od čovjeka, nule od ljudi. Mićović tamo istovremeno najavljuje i borbu nepoštednu. Ne borbu, nego kašenje i gaženje tog otpada modernog svijeta. I dodaje: ono što mi nećemo uraditi, uradit će neka korona. Dakle, laureat Mićović, ekspert za jednodimenzionalno čitanje Njegoša, poziva na zatiranje Crnogoraca kako bi na tom groblju, umjesto cvijeća za daleka neka pokoljenja, on uklesao svetosavski krst i četiri ocjela i tako uždio Luču u tami suverene i nezavisne Crne Gore. Ukrajinski scenarij mu se učinio kao dobra prilika za realizaciju tog morbidnog nauma, pa ga priziva i priželjkuje. A država, koja ga je nagradila za šovinistički sadržaj, sada ćuti. Ne reaguje tužilaštvo na Mićovićevo propagiranje mržnje i novih konflikta. Previše su valjda zauzeti progonom belvederskih antifašista. Počinje dnevnik Gradske radiotelevizije. Ja sam Mirka Dević, na početku vijest dana. Crna Gora će u četvrtak dobiti odgovornu vladu, poručio potpredsjednik Skupštine i lider Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović. Nada se, kaže, da će u njoj biti i socijaldemokrate. Crna Gora će 28. aprila dobiti kvalitetnu vladu, poručuje predsjednik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović, čiji će partija, pored građanskog pokreta URA, SNP-a, SDP-a i manjinskih partija, biti jedan od konstituenata nove izvršne vlasti. U intervju u Mini Biznis Ibrahimović je kazao i da se Bošnjačka stranka zalagala da dio vlade budu i socijaldemokrate. Kaže i da pregovori još nisu zvanično završeni, pa vjeruje da do četvrtka, kako je rekao, biti prostora za konačni dogovor i eventualno učešće SDA u manjinskoj vladi. Lider Bošnjačke stranke uvjeren je da će nova vlada uspjeti da smanji međuetničke i međuvjerske tenzije, te da će vratiti državu na put evropske i, kako je rekao, antifašističke Crne Gore. Uspjeli smo da se dogovorimo i mi ćemo 28. dobiti, neko će reći, heterogenu vladu, a ja mislim da ćemo dobiti kvalitetnu vladu, ljude, političare koji su dokazali da su spremni da razgovaraju i da se dogovaraju oko onih glavnih principa i stvari koje se tiču naših građana i perspektive naše države Crne Gore. Ibrahimović tvrdi da bi manjinska vlada bila kvalitetnija ukoliko bi u njenom sastavu bile i socijaldemokrate. Žali što druge partije koje će činiti novu izvršnu vlast nemaju razumijevanja za takav stav. Očekujem da SD, ako ne bude konstituent nove vlade, da će se ponašati kao i prethodnih godinu i po, sve ono što je dobro za građane, da će glasati samim tim, nevažno od koga polaze inicijative. Tako da vjerujem, ova pitanja koja ste vi podcrtali, posebno kada se tiče sudstva, tužilaštva i svih onih pravaca za koje treba tropetinska ili dvotrećinska većina, sigurno mislim da će socijaldemokrate podržati iako ne budu u ovoj vladi. Naglašava i da je dobro što u novoj vladi neće biti, kako kaže, jednoumlja,
A da su političari spremni na razgovor, navodi Ibrahimović, poručeno je i potpisivanjem memoranduma o saradnji. Baš ta raznolikost, ja mislim u ovoj vladi da je prednost. I kada sam se dotakao memoranduma o saradnji, podsjetit ću koliko je to značajno u Crnoj Gori. Mi smo danas u vladi Crnoj Gore, zajedno ćemo sjediti i predstavnici URE, i predstavnici SNP-a, i predstavnici SDP-a, predstavnici manjinskih partija, gdje ćemo imati manjinsku podršku DPS-a. Komentarišući ostavku vršioca dužnosti predsjednika Skupštine Strahinje Bulajića, Ibrahimović je uvjeren da se njegov kolega na taj korak odlučio zbog partijskog pritiska. Mislim, kao odgovorni ljudi, da ne smije se ponoviti ovo što se ponovilo u slučaju gospodina mog dragog kolege Bulajića, da partije utiču na neke odluke koje mi ne bi radili. Ibrahimović zaključuje da nova vlada, pored toga što mora da vrati Crnoj Gori međunarodni ugled, treba da osigura i ekonomsku stabilnost. U četvrtak, za kada je zakazano prvo redovno zasjedanje u ovoj godini, a sa kojim se kasni skoro dva mjeseca, pored članova i predsjednika 43. vlade, biraće se i novi predsjednik Skupštine. Poslanici će se izjasniti i o nižim akcizama na gorivo, kao i o smanjenju PDV-a na osnovne životne namirnice. Predsjednik Socijaldemokratske partije Crne Gore Raško Konjević, koji je kandidat za ministra odbrane i potpredsjednika vlade za politički sistem, bit će novi šef biroa za operativnu koordinaciju. Saznaje pobjede iz krugova bliskih mandataru Abazoviću. On će na tom mjestu zamijeniti samog mandatara, koji je na čelu tog tijela bio u vladi Zdravka Krivokapića. Imenovanje Konjevića očekuje se već na jednoj od prvih sjednica vlade, saznaje pobjeda. Odlazeći ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović najavio je izlazak na podgoričke izbore, ističući da bi u narednom periodu trebalo da se formalizuje ko će biti kandidat za gradonačelnika, on ili ministar Milojko Spajić. Milatović je za Glas Amerike istakao da je manjinska vlada nedemokratska jer ne reflektuje izbornu volju građana od 30. avgusta 2020. godine. Sigurno je da bi demokratskija bila kao posljedica novih izbora, rekao je Milatović. Pravoslavno pomirenje u Crnoj Gori je problematično praviti onako kako se pravila manjinska vlada, u kojoj SNP nije napravila nijedan ustupak, istakao je u emisiji Hej Sloveni na gradskoj radioteleviziji Nemanja Batričević sa Fakulteta političkih nauka iz Podgorice. Navodi da je pitanje da li ova partija dolazi na progresivne zapadne vrijednosti ili ne, te sumnja da će u vlasti u kojoj participira DPS naprasno promijeniti stranu. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković ističe da će DPS povući podršku novoj vladi ako bude odstupila od proevropskih principa. Pomirenje unutar pravoslavnog bića u Crnoj Gori, o kom je 2018. godine u intervju za televiziju Crne Gore govorio bivši premijer Duško Marković, predstavlja opasnu ideju, smatra Nemanja Batričević sa Fakulteta političkih nauka u Podgorici. Mi ovdje ulazimo navodno u pomirenje sa grupom koja ne prihvata postojanje crnogorske nacije. Oni očigledno misle da Crnogorci ne postoje. Crnogorci ne negiraju pravo Srba da budu zasebna nacija. I ja ne vidim kako to pomirenje može da bude, da se desi na tim osnovama, a da se oni koji se osjećaju kao Crnogorci prihvate. Još opasnije je, napominje, dogovor oko načina kako tretirati etničke manjine. To pomirenje smo, kako ističe, vidjeli 90. godina. Ako se pomirenje dešava po religioznoj i vjerskoj osnovi, a znamo kakvo je stanje sa organizacijama crkvenim u Crnoj Gori, ja vidim kako će to da se završi i nemam neku posebnu sentiment prema toj riječi pomirenje samo zato što lijepo zvuči što više. Naježim se kad čujem riječ pravoslavno pomirenje jer mislim da je to jedna od stvari koje ako ikako možemo da izbjegnemo, treba da probamo. Gradonačelnik Podgorice i potpredsjednik DPS-a Ivan Vuković naglasio je da kada govore o pomirenju, ne misle na pravoslavno, nego o liniji razdvajanja ljudi koji su bili 2006. godine na suprotnim stranama. Vjeruje da to što su oni sada zajedno u novoj vladi može biti dobro. Ja samo govorim o tome da mi dobijamo vladu koja barem na papiru vrednosno, dakle govorim o tome, vrednosno, apsolutno korespondira s onim što su ideje za koje smo se mi zalagali posljednjih 15-20 godina. Kako će to funkcionisati u praksi, vidjet ćemo. Ako ne bude funkcionisalo u skladu s tim principima, mi ćemo kao državno odgovorna partija povući podršku toj vladi, ići ćemo na nove izbore.
i dati ljudima šansu da se konačno predijele. Govoreći o predstojećim izborima u Podgorici, istoričar Nikola Samardžić je kazao da to ne mora da bude uskopartijsko pitanje, te ističe da se birači ipak opredjeljuju za nosioca liste. Ja bih voleo da imamo Vukovića u Beogradu za gradonačelnika. Ja vam ne govorim to iz nekih niskih poriva. Zaista u toj meri ste ovaj grad i unili ste jedan duh u ovaj grad koji osjeća se nešto. Eto, mi kao skoro stranci osjećamo to. Nisu samo uređene javne površine. Osjeća se da se ovde život odvija u jednom redu, miru, spokoju, da ima optimizma, da ima perspektive. Smatra da je gradonačelnik Ivan Vuković napravio čudo od glavnog grada Crne Gore, u kom se vidi veliki napredak u odnosu na prethodnih 20 godina. Skupština opštine Mojkovac ni ovog puta nije imala kvorum za odlučivanje, jer sjednici nisu prisustvovali odbornici SMP-a. Problemi u funkcionisanju vlasti počeli su prije desetak dana, kada su odbornici te partije odlučili da ne učestvuju u radu lokalnog parlamenta. Mojkovački SMP nastavlja da blokira rad lokalnog parlamenta. Stari bi rekli, to ne sluti na dobro. U građanskom pokretu URA su svjesni da tu dobra nema. Problem su prepoznali i locirali. Ovako ga objašnjavaju. Berane je niže nadmorski od Mojkovca. A onda ovo proljeće jeste malo zakasnilo, snijeg, evo kao što vidite i danas pada kod nas, prosvetalo je u Beranama, razumijete? I onda je slana udarila, slana. Kad udari slana, onda nema ploda, razumijete? A ta slana može da se prelije preko Bjelasice na Mojkovac, a može da ode posle preko Sinjavine i do Nikšića. Tako da je to uzrok, nego svaki ima pravo za svoju politiku. Potpredsjednik opštine ne sviđa se takav način vođenja politike SMP-a u Mojkovcu, podsjetivši da je ta partija na lokalnim izborima 5. decembra nastupala u okviru koalicije za budućnost Crne Gore zajedno sa Demokratskim frontom, te su kao predstavnici zajedničke liste dobili mjesto predsjednika opštine. Nedolazak na sjednice povezuju sa unutarpartijskim nesporazumima kao i ulaskom SMP-a u manjinsku vladu. Pala slana u Beranama. Očito, neće i tamo na lokalnom nivou, neće, ne znam zbog čega, mada nelogično je, hoćete u Mojkovcu koaliciju sa demokratama, a demokrate hoće koaliciju sa SMP-om u Mojkovcu, a hoće u Nikšiću, a neće u Beranama. Neslaganja Demokratske Crne Gore, DF-a i SMP-a na državnom nivou preslikava se na lokalni, što prema riječima Ašanina nije dobro. Problem je, čini mi se, što i sad na strani drugih političkih opcija fronta i demokrata posebno koji su me iznenadili iz razloga toga što oni sad sužavaju koalicijone kapaciteta, to će im biti pogubno. Ja sam smatrao da na lokalnom nivou treba praviti politiku baš onako u skladu sa trenutnom situacijom. Šta mislim trenutnom situacijom? Neke teme koje opterećuju državni nivo, ne opterećuju lokalni nivo. Zajedničko lokalnoj i državnoj vlasti je revanšizam i zapošljavanje političkih aktivista, a ne stručnih ljudi, tvrde u DPS-u. Obećanja današnje vlasti su bila da će kadrovski da budu osnaženi, da će da dođu tu ljudi koji su kompetentni. Međutim, ono što mi vidimo jeste da se prilagođavaju statuti, da se prilagođavaju sistematizacije, da to nije nešto ono što su oni obećavali, ali opet kažem, to je njihov problem, to je njihova interna stvar, građani će da daju sud, možda i to prouzrokuje sve ove krize na koje oni nailaze. Vidite, kao što sam rekao, na centralnom nivou postoje isti problemi, u ostalim gradovima gdje su oni koalicija postoje isti problemi, znači svima je jasno da je to stanje neodrživo. Iz partije odlazećeg premijera Zdravka Krivokapića, Nedamo Mojkovac, kažu da imaju kadar za sva rukovodeća mjesta. Uprkos nedolasku SMP-a na još jednu sjednicu Skupštine opštine, vjeruju ili se prave da vjeruju da u tome nema loše namjere. Tako da se nadam da SMP neće praviti opstrukcije u gradu, jer svima nam je cilj isti i svi smo u predizbornoj kampanji imali isti program, a to je smjena stare vlasti i znači ja mislim da smo svi željeli da se zaokrenemo za nekih 180 stepeni od tog načina vođenja grada, da pokažemo da može i drugačije, da može bolje.
Upravo je kadar kamen spoticanja i nedolaska SNP-a na sjednice lokalnog parlamenta, dok su u građanskom pokretu URA izričiti da se sve diplome moraju provjeriti, ostalim koalicionim partnerima to se baš i ne sviđa, otuda i bojkot Skupštine opštine. Predsjedniku opštine Mojkovac Vesku Deliću ne smeta što SNP bojkotuje rad Skupštine. U susret Vaskrsu, koji je čestitao samo vjernicima Crkve Srbije, organizovao je fudbalski turnir na kojem je uz isključivo srpske zastave i postere sa likom pokojnog mitropolita Amfilohija veličao ratnog zločinca Ratka Mladića. U nastavku dnevnika govorimo i o ovim temama. Za naknade bivšim funkcionerima iz državnog budžeta odvajaju se višemilionski iznosi. Inicijativa za promjenu zakona, koju je podnio Centar za građansko obrazovanje, ostala bez odgovora. Materijalna šteta nakon serije zemljotresa koji su potresli Bosnu i Hercegovinu još se utvrđuje. Hercegovci strahuju od novih potresa. U Zetskom domu promovisana knjiga eseja Pozorište kao kapital autora Janka Ljubovića. Iako javni funkcioneri u Crnoj Gori tokom obavljanja funkcija uživaju brojne privilegije, one se ne završavaju ni nakon prestanka njihovog mandata. Milioni eura iz državne kase idu u te svrhe, a narednih godinu građani će plaćati i naknade razriješenim funkcionerima vlade Zdravka Krivokapića. Promjenom vlasti u Crnoj Gori nije se promijenio odnos prema privilegijama funkcionera. Iako su zbog toga oštro kritikovali bivšu vlast, Krivokapićeva vlada i parlamentarna većina nije izmijenila zakone koji bivšim funkcionerima omogućavaju da godinu dana po prestanku funkcije primaju naknade. Centar za građansko obrazovanje uputio je početkom februara inicijativu za promjenu zakona koji regulišu oblasti funkcionerskih naknada, međutim povratnu informaciju nije su dobili. Moramo znati da javni funkcioneri već tokom samog mandata uživaju niz privilegija. Jedna od tih privilegija su i te visoke zarade, a sama činjenica da te privilegije ne prestaju ni po prestanku funkcije, bez obzira na ono što je razlog prestanka funkcije, ne govori u prilog tome da smo mi kao Crna Gora jedna socijalna država. I Akcija za socijalnu pravdu je podnijela inicijative Ustavnom sudu kako bi ocijenio zakonitost tih odredbi. Ističu da je Crnoj Gori potreban zakon o vladi. To je praksa koju je ustanovila bivša Demokratska partija socijalista i nova je vlast samo nastavila. A znate, niko ne sjeća granu na kojoj sjedi. I ovo je jedna potpuno partitokratska država. Ovom državom vladaju partije. Zato imamo takve zakone ili nemamo zakone tamo gdje treba da ih imamo. I onda svi prosto gledaju mogućnost da dobiju što više. Partije su te koje su u ovoj zemlji kreirale ukupni društveni ambijent, da oni i njihovi funkcioneri dobiju maksimalno, a nama građanima šta ostane, odnosno mrvice. Prema zakonu, čak i ako su na funkciji proveli samo jedan dan, funkcionerima se iz državne kase isplaćuju naknade u visini zarade koju su primali u posljednjem mjesecu prije prestanka funkcije. Također i osoba koja je razriješena funkciju uslijede savjesnog vršenja poslova ili uslijed loših rezultata također ima pravo da ostvaruje pravo na ovu naknadu, što nije praksa u nekim državama regiona, primjera radi u Srbiji i Hrvatskoj, gdje su osim toga što su predviđeni ti razlozi, također i pravo na tu naknadu je značajno skraćeno. Mislim da se radi o jednoj krajnje nepopularnoj mjeri, ako je tako mogu nasloviti, odnosno pri nadležnosti koje dobijaju naši javni funkcioneri koji godinu dana mogu da primaju zaradu koju su imali, a da ništa ne rade. To je zaista neprimjereno i to je stvar koja treba najhitnije da se mijenja. Za naknade po prestanku mandata bivšim javnim funkcionerima samo prošle godine iz državne kase otišlo je više miliona eura. I to u trenutku dok u Crnoj Gori prema podacima Zavoda za zapošljavanje ima oko 54.000 nezaposlenih, a skoro 80.000 penzionera je sa najnižim primanjima. Iz Ministarstva financija i socijalnog staranja saopšteno nam je da su na martovskom obračunu zarada bila 144 bivša javna funkcionera, kojima je isplaćeno oko 190.000 eura u neto iznosu. Međutim, taj vladin resor ne obračunava zarade zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova, odbrane, Upravi za izvršenje krivičnih sankcija, Fondu PIO, zdravstva kao i rada, te Zavodu za zapošljavanje. Tako je broj onih koji primaju naknadu po prestanku funkcije mnogo veći.
Zakonom o zaradama zaposlenih u javnom sektoru propisano je da se naknada ostvaruje na lični zahtjev korisnika koji se podnosi najkasnije 30 dana od dana prestanka funkcije. S obzirom da se pravo na naknadu ostvaruje na lični zahtjev korisnika, Ministarstvo financija i socijalnog staranja ne posjeduje podatke da li su svi bivši funkcioneri koristili tu zakonsku mogućnost, odnosno da li se i ko odrekao prava na naknadu. I dok su trajali pregovori oko formiranja nove izvršne vlasti, vlada Zdravka Krivokapića iskoristila je priliku da imenuje veliki broj državnih sekretara i drugih funkcionera, čime će se drastično povećati broj korisnika naknada. Postavlja se pitanje da li su oni imenovani zbog potrebe posla ili kako bi se materijalno obezbijedili nakon prestanka funkcije. To svakako nije nešto što po zakonu nije dozvoljeno, ali jeste svakako nešto što ne predstavlja dobru praksu. U momentu kad se vladi izglasa nepovjerenje i kad ona preuzme obavljanje tehničkog mandata, ta vlada je dužna da se suzdrži od svega onoga što bi predstavljalo imenovanja, postavljanje na nove funkcije, a u cilju toga da bude jedno rješenje koje će biti prelazno do imenovanja nove vlade. Evo, mi sad vidimo u kom se trenutno statusu nalazi, političkom statusu nalazi naša država. Najavljuje se formiranje nove manjinske vlade. Naravno, svi znamo da će uskoro uslijediti sječa, uslovno rečeno, na tim rukovodećim državnim pozicijama. Ukoliko dođe do formiranja manjinske vlade koja će prema najavama imati čak 20 resora i glomaznu administraciju, iza sebe bi nakon godinu dana mogla ostaviti veliki broj razriješenih funkcionera, što će dodatno opteretiti državni budžet. Opština Bar će u maju biti centar svih dešavanja, kazali su sagovornici Gradske radiotelevizije. Sve opštinske službe su u proteklom periodu vrijedno radile na pripremi turističke sezone, te su spremni da dočekaju i prve turiste. Ono po čemu se Bar razlikuje od ostalih crnogorskih destinacija jeste i sportsko-rekreativni turizam, pa je Bar već sada domaćin velikog broja atletičara. Sa druge strane, predsjednik opštine Dušan Rajčević ističe kako postoji problem u komunikaciji državnih preduzeća, nacionalni parkovi i morsko dobro sa resornim ministarstvom, što može dovesti i do određenih problema. Lokalna uprava opštine Bar na raspolaganju je svima sa svojim kapacitetima i logistikom, te će ove godine sve službe biti na najvišem nivou pripravnosti, kazao je za Gradsku radioteleviziju predsjednik te opštine Dušan Rajčević. Ipak, kako ističe Rajčević, Nacionalni parkovi Crne Gore kao partneri u pripremi turističke sezone još uvijek nisu odradili svoj dio posla jer nisu uspjeli da uspostave komunikaciju sa resornim ministarstvom. Više od godinu dana se čeka na program privremenih objekata u zoni nacionalnog parka, konkretno na Virpazaru, i već možemo da konstatujemo da taj dio naše opštine potpuno nespreman očekuje turističku sezonu. Manji su problemi u zoni morskog dobra, ali i tamo se očekuje usvajanje programa privremenih objekata. Da je Bar spreman za predstojeću turističku sezonu potvrdili su nam iz turističke organizacije. Intenzivno su, kaže direktor te organizacije Ivan Kovač, radili na promociji Bara kao turističke destinacije. Nije su zapostavili ni jednu od dvije čarobne obale na kojima se Bar nalazi. Već od 8. do 13. maja IPA Games, već je preko 1500 takmičara iz Internacionalne policijske asocijacije učestvovati u Baru sa svojim porodicama. Imaće tu promociju zdravih stilova života, svojih nekih rekvizita, to će trajati 5 dana. I u sklopu toga će također biti koncert Željka Samardžića 9. maja, tako da pozivamo sve vaše gledalce da dođu, a nakon toga odmah krećemo na koncert Dina Merlina i grupe Senida 21. maja. Bar je oduvijek bio i baza sportista, pa se, kako nam je kazao direktor sportskog centra Branislav Nenezić, od prije par godina radi i na razvoju sportsko-rekreativnog turizma. Trenutno u Baru boravi 280 atletičara iz Srbije, Švedske i Mađarske. Imamo i atletski klub Crvena zvezda, pored toga koji je gost i korisnik naših usluga, a možemo da kažemo da evo trenutno na pripremama u Baru je i svjetska rekorderka i višestruka osvajačica medalja na europskim, svjetskim i olimpijskim takmičenjima mađarska atletičarka Anita Barton. Bar će 1. maja biti domaćin, da kažem, tradicionalnog atletskog mitinga gdje se očekuje zaista veliki broj atletičara, što iz naše zemlje, što iz regiona, kao i ovih koji su trenutno na pripremama u Baru.
Kada govorimo o budžetu opštine, predsjednik Dušan Rajčević nam je kazao da je Bar opština sa najmanje izdvojenih sredstava iz budžeta vlade Crne Gore za podršku u realizaciji razvojnih kapitalnih projekata, te se, kako kaže, nijesu mnogo oslanjali na ta sredstva. Zabrinjavaju ipak prvi podaci koji pokazuju da će program Evropa Sad i tekako uticati na lokalne financije opštine, te će to biti izazov sa koji će morati da pronađu način da ga premoste. U nastavku vijesti sa međunarodne scene. Serija snažnih zemljotresa sa epicentrom u blizini Stoca u Bosni i Hercegovini pogodila je region u toku noći. U sinoćnjem zemljotresu jačine 5,7 stepeni Richterove skale poginula je jedna osoba, dok se materijalna šteta i dalje procjenjuje. Snažan zemljotres jačine 5,7 stepeni Richterove skale sa epicentrom u blizini Stoca potresao je Bosnu i Hercegovinu sinoć u 23 sata i 7 minuta. U toku noći zabilježeno je na desetine potresa, od kojih je najjači bio jutros u 4 sata i 20 minuta. Stotine ljudi pobjeglo je iz svojih domova, dok su objekti u više gradova pretrpjeli materijalnu štetu. U Ljubinju na domak Stoca teško je oštećena zgrada opštine, kao i bolnica i neke starije kuće. Par noć gdje smo doživjeli da se sakla ovdje kad obate. Lome, trčali smo na istoku delat na stranju. Na naše rakaše, ono, bilo je stresno. Zemljotres je odnio jednu žrtvu. U Stocu je poginula 28-godišnja Elmira Sefo, a članovi njene porodice su povrijeđeni nakon što se na njihovu kuću odronila stijena. Bio ja na izvan kad čujem kamen ovdje i onda došli vamo, ima šta vidite. Nema strašno, ne daj Bože opet da bude, opet pola strane bi. Zbog smrti djevojke, gradonačelnik Stoca Stepan Bošković proglasio je nedjelju 24. april danom žalosti na području grada. Građani u Stocu strahuju od daljeg obrušavanja kamenja sa okolnih brda. Onda strahujemo zato što evo, 4 stijene su veće pale. Postoji mogućnost odrona i dalje stijena, vidi se već koje su pokrenute, tako da to neko treba da izađe na teren, da vidi šta kako dalje. Sinoćni potresi osjetili su se širom regiona, u Hrvatskoj, Srbiji, kao i u Crnoj Gori. Ruska invazija na Ukrajinu traje 59 dana. Nastavljaju se teške borbe u Mariupolju, dok vazdušni napadi na druge gradove odnose žrtve. Zbog planiranih napada u toku vaskršnjih praznika, ukrajinska vlada uvela je policijski sat u više gradova, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski upozorio je da se Rusija neće zaustaviti na Ukrajini, već da želi invaziju i na druge zemlje. Nakon što je jedan ruski general kazao da Rusija želi potpunu kontrolu nad južnom Ukrajinom, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kazao je da je ruska invazija na tu zemlju samo početak, te da Moskva planira da zauzme i druge zemlje. Proširila se vijest da je ruski zadatak navodno da uspostavi kontrolu nad jugom zemlje i da stigne do granice sa Moldavijom, a u Moldaviji se navodno krše prava nad građanima ruskogovornog područja. Mada, da budem iskren, ruskogovorno područje o kom ta zemlja treba da vodi računa je sama Rusija, gdje nema slobode izbora, ni prava na neslaganje, gdje buja siromaštvo i gdje je ljudski život bezvrijedan, toliko da oni dolaze kod nas da ratuju, da ukradu nešto što liči na normalan život. Nema slobode izbora, prosto ne istinuje prava na inšu dumku. Iako je Rusija objavila da je zauzela Mariupolj, koji je nedjeljama pod opsadom, nastavljaju se teške borbe u tom lučkom gradu. Ruske snage nastavile su sa vazdušnim udarima na čeličanu Azovstalu, u kojoj se nalaze ukrajinski vojnici i civili. Neprijatelj pokušava da potpuno potisne otpor branilaca Mariupolja u oblasti čeličane Azovstal. Nastavljaju sa vazdušnim napadima na fabriku i pokušavaju da izvrše jurišne napade. Naši branioci se drže i uprkos veoma teškoj situaciji uspijevaju u kontranapadu. Naša vojska u Harkovskoj oblasti nas je obavijestila da su oslobođena tri naselja nakon naše kontranapada.
після вдалого контрнаступу з нашого боку. На društvenim mrežama pojavio se video iz opkoljene Čeličane u kojem civili, uključujući i djecu, traže evakuaciju iz Mariupolja. Novi pokušaj uspostavljanja humanitarnih koridora iz tog grada, planiran za danas, nije uspio, a ukrajinski zvaničnici su za neuspjeh okrivili Rusiju. Ruske snage nastavile su napade i na druge ukrajinske gradove. Samo u Harkovu izvršeno je 56 udara, u kojima je ranjeno 19 ljudi, dok su dvije osobe poginule. Žrtava ima i u Odesi, kao i u oblastima Donjecka i Luganska. U nekoliko gradova, uključujući i Lavov na zapadu zemlje, uveden je policijski čas tokom vaskršnjih praznika zbog očekivanih jačih napada. Prema podacima lokalnih zvaničnika, u Černigivu je od početka invazije ubijeno više od 700 civila, dok je u Buči pronađeno 412 tijela, većina u jednoj masovnoj grobnici. Prema podacima Visokog komesarijata Ujedinjenih nacija za izbjeglice, broj ljudi koji su pobjegli iz Ukrajine od početka ruske invazije krajem februara premašio je 5 miliona. We would like to finish this war. Želimo da okončamo ovaj rat, to je naša pozicija. Borimo se za našu slobodu, za demokratiju i za naše teritorije, dok se Rusija bori da nas osvoji, da izvrši genocid nad ukrajinskim narodom. To mora da prestane. U blizini Hersona ubijena su i dva ruska generala, dok je jedan u kritičnom stanju, saopštila je obavještajna uprava Ukrajinskog ministarstva odbrane. Na zahtjev Zelenskog, Kanada šalje tešku artiljeriju ukrajinskim oružanim snagama. Ukrajinski predsjednik razgovarao je i sa britanskim premijerom Borisom Johnsonom o novom paketu pomoći Ujedinjenog kraljevstva Ukrajini. Vraćamo se domaćim temama. U Crnoj Gori su u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminule dvije osobe, a registrovano je 70 novih slučajeva infekcije, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Oporavilo se 88 pacijenata, pa trenutni broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 547. Ministarstvo javne uprave, digitalnog društva i medija raspisalo je dva javna konkursa kroz koja će medijima raspodijeliti 312.000 eura za proizvodnju sadržaja od javnog interesa koji će podići svijest o štetnim uticajima govora mržnje i lažnih vijesti. Iz ministarstva su kazali da će posredstvom tih konkursa dodijeliti finansijsku podršku dnevnim, nedjeljnim, lokalnim štampanim medijima i internet publikacijama u iznosu od 162.000 eura, kao i lokalnim javnim emiterima u iznosu od 150.000 eura s ciljem oporavka od štetnih ekonomskih posljedica izazvanih pandemijom koronavirusa. Sezona na Primorju je uveliko počela, poručuju turističkoj organizaciji Budva, dodajući da u toj opštini trenutno boravi 12.000 gostiju. Ovog vikenda turisti, ali i crnogorski građani, imaju priliku da u Budvi uživaju i u manifestaciji od Uskrsa do Vaskrsa. Nakon dvije godine pauze zbog pandemije koronavirusa, turisti i stanovnici Budve dočekali su praznični vikend okupljeni, uz muziku i bogatu sajamsku ponudu. Mi smo ove godine krenuli jako optimistični, krenuli smo srećni, nasmijani i vedri, što se može vidjeti. Sami podatak da u Budvi trenutno boravi skoro 12.000 gostiju nas dodatno raduje i nadamo se i vjerujemo da će ova sezona biti zaista uspješna. Na manifestaciji od Uskrsa do Vaskrsa, koja traje još s jutra, posjetioci mogu kupiti uskršnje dekoracije, domaću hranu, meleme. Zabava je dočekala i najmlađe. Već 12 godina se bavimo proizvodnjom tradicionalne pašte, naše paštrovske makarule na koje smo posebno ponosni jer jedino ih mi proizvodimo, pored toga imamo i druge vrste tjestenine. Bavimo se i sa nekim drugim stvarima, pravimo kolače, pravimo tradicionalnu sirnicu. Zadovoljni smo, dosta je posjećeno i ima i prodaje, ali i dosta fotografisanje i tako, stranci su oduševljeni, onako svraćuju i gledaju, dopada im se to što radimo. Ostvarili smo saradnju sa turističkom organizacijom, učestvovali smo i prošle nedjelje i ove u njihovom programu. Također, ne samo naša škola, već sve vaspitno-obrazovne ustanove sa teritorije opštine Budva uzele su učešće u ovom programu.
Već 29. aprila Budvom će, najavljuju u turističkoj organizaciji, šetati karneval, što je, zaključuju, poruka da je sezona uveliko počela. Potpredsjednik vlade Crne Gore u tehničkom mandatu Dritan Abazović na poziv italijanskog ministra kulture Darija Franceschinija uz ministre nekoliko evropskih država posjetio je ukrajinski paviljon na 59. bijenalu u Veneciji kako bi, kako je naglasio, iskazao solidarnost sa Ukrajinom i njenim građanima. Zajedno sa domaćinom ministrom kulture Italije, ali i sa ministrima iz Španije, Slovenije, Austrije, Kosova i Albanije, bili smo zajedno u posjeti paviljonu Ukrajine, želeći da pošaljemo još jednu poruku, želeći da pošaljemo još jedan poziv na mir i želeći tako da iskažemo podršku ukrajinskom narodu i da kroz umjetnost i borbu za prave stvari, za prave vrijednosti, afirmišemo ideju jednog boljeg i pravednijeg svijeta. Crna Gora zaslužuje najbolje, zaslužuje da svi osjete njen kosmopolitski duh, njenu pacifističku viziju svijeta i vjerujem da ćemo zajednički i u narednom periodu biti na visini zadatka i prezentovati našu zemlju na najbolji mogući način. Knjiga eseja Pozorište kao kapital autora Janka Ljumovića u izdanju Matice Crnogorske promovisana je u Kraljevskom pozorištu u Zetski dom. Kroz osvrt na istorijsku perspektivu, autor je sagledao stvarnost, izazove i paradokse pozorišta kroz istorijske cikluse. Odabrane teme, prema riječima autora knjige, bile su građa za istraživanje unutar polja savremenih studija, kako bi se kroz različiti pozorišni identitet odredilo mjesto i uloga savremenog pozorišta u Crnoj Gori uz osvrt na istorijske perspektive. Kad uđete u savremeni period, vi zapravo imate problem sa manjkom bibliografskih jedinica. Dakle, imate jako malo naslova koji kontekstualizuju, problemski čitaju, postavljaju, otvaraju suvereno, kreativno teme. Pozorište kao kapital predstavlja tematski raznorodan, ali jasno koncipiran skup tekstova kroz koje autor sagledava pozorišne stvarnosti, izazove i paradokse vremena u kojem se ta nova stvarnost uobličavala. Mišljenja je direktor Kraljevskog pozorišta Zetski dom Ilija Subotić. Stalna prisutnost takvog doživljaja u ovoj knjizi čini je bitnim štivom u novim čitanjima novije istorije i savremenosti našeg pozorišnog života, koji se upravo u pomenutom periodu uspješno oslobađao krutih pravila tradicionalnog pozorišta, posebno onih koja su insistirala na strogo zacrtanim granicama između scene i publike. Za profesora iz Bosne i Hercegovine Hazima Begagića knjiga Pozorište kao kapital predstavlja živo, vitalno svjedočenje u istorijskom kontekstu najdinamičnijeg perioda koji je uticao na potpuno redefinisanje jednog pozorišnog sistema kakav je crnogorski. Nakon što sam pročitao ovu knjigu i Jankove eseje, zapravo sam shvatio koliko se u suštini radi o vitalnoj sceni i koliko Janko sa jednim svojim pristupom koji je i historiografski, koji polazi i od teorije, ali istovremeno uključuje njegovo vrlo bogato iskustvo u pozorišnoj produkciji, kako zapravo na jedan fascinantan način nas vodi kroz sve te brojne teme, brojna pitanja i kako otvara one probleme i zapravo koje se odnose ne samo na crnogorski teatar, već i na puno širu regionalnu teatarsku, pa čak i evropsku scenu. Promociju knjige eseja Pozorište kao kapital organizovali su Kraljevsko pozorište, Zetski dom i Matica Crnogorska. Bilo je to sve u prvom dnevniku Gradske radiotelevizije. U nastavku pogledajte vremensku prognozu i aktuelnosti sa sportskih terena. Pratite nas i na portalu gradski.me. Hvala na pažnji, želim vam ugodan ostatak večera.